Hvala Allahu dželle šanuhu koji nas je uputio na pravi put. Jer da nije bilo njegove upute, mi ne bismo bili upućeni. I neka je salavat i selam na najodabrenije stvorenje Muhammeda, njegovu časnu porodicu, uzorite ashabe i na sve one koji pozivaše njegovu pozvu La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, slijedeći njegov sunnet i boreći se na Allahovom putu na način na koji se on borio. Draga braćo i poštovane sestre, mi ćemo danas i narednih petaka govoriti o našoj obavezi u društvu, posebno kada se pojavi nešto loše ili ružno. Naša je obaveza da reagujemo, posebno kada se pojavi društvene bolesti kojima smo se mi sami sebe zarazili, kao što je mito, korupcija i ostalo. Svevišnji gospodar dželle dželalu, kada je spustio Adama alejhi selam na zemlju, nagovijestio je da će među ljudima biti oni koji će vjerovati, kao i oni koji to neće. Ali je upozorio čovjeka da će mu od njega dolaziti uputa, koju ako bude slijedio, bit će nagrađen uspjehom i neće ni za čim tugovati i neće ni za čim žalostiti. Taj put istine ili put spasa, zbog nagrade koju se raduje i iščekuje, nije težak, mada će biti iskušenja i poteškoća. Kako u odnosu čovjeka prema samome sebi, ali isto tako i njegovom djelovanju u zajednici. Dakle, vjernik nema obavezu samo vlastitog i ličnog spašavanja. Naprotiv, on ima itekako značajnu i odgovornu ulogu u izgradnji društva i njegovom spašavanju. Nije pravi vjernik onaj koji kaže ja sam svoje obaveze prema Allahu izvršio, a za ostalo me ne interesuje. Neka svako radi šta hoće, svako će odgovarati za svoje. Velika je istina da će svako odgovarati za svoja djela pojedinačno. Ali gdje je tvoja obaveza da drugog upućuješ, da drugog savjetuješ, da drugog upućuješ na dobro, da drugog odvraćaš od zla? Tu ulogu brige za drugog, kao i borbe protiv svega lošeg što se pojavljuje u društvu, ne smijemo zaboraviti. To nam je obaveza koju nam svevišnji gospodar subhanahu wa ta'ala naređuje odmah nakon ajeta o jedinstvu. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ I neka među vama bude grupa ljudi koji će upućivati na dobro i odvraćati od zla. Ili kada kaže Allahov poslanik alejhi selam, vjernik koji se druži sa ljudima i sabura na njihovim ezijetima, uvredama, bolji je od onoga koji se ne druži sa ljudima i ne sabura na njihovim ezijetima. Naš narod je dobar narod, ali je narod sa kojim se ne radi dovoljno. Prepustili smo i televiziji i medijskoj propagandi, koja mu stalno nešto novo propagira, koja ga stalno napada, koja ga na kraju ostavlja nekoj sumnji i neizvjesnosti, koja napada njegove moralne vrijednosti na kojima su odrasli. Moramo sa našim narodom raditi, moramo mu govoriti, moramo ga savjetovati i to moramo stalno i stalno ponavljati. Nije dovoljno reći ja sam mu govorio, šta ću mu ja? Vrati se i zapitaj se je li tebi bilo dovoljno da se kaže samo jedan put pa da poslušaš nekoga. Pa zar gospodar svjetova ne posjeća nas jedne na druge govoreći وَذَكِرْ فَإِنَّ ذِكْرَ تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ I ti opominji, zaista opomena koristi vjernicima. Zar je u Kur'anu Kerimu naređeno obavljanje namaza, dakle stuba vjere, samo jedan put? Ne, nego 101 put. Dakle, ono što je bitno i važno, treba stalno ponavljati i ponavljati.
Poslušajmo nekoliko hadisa Allahova poslanika alejhi selam o obavezu upućivanja na dobro i odvraćanja od zla. A potom sami sebi recimo, imamo li pravo kada kažemo pa to me ne interesuje, ili što često čujemo, ostavi, ne govori o tome, možeš imati problema, ne znaš s kime se ti kačiš i tome je slično. Kaže Allahov poslanik alejhi selam: ko ukaže i povede nekoga na dobro djelo, ima nagradu kao i izvršilac. Ko poziva na pravi put, ima nagradu zato koliko je nagrada onog koga slijedi, bez smanjenja njihove nagrade. A isto tako, ko poziva zabludi, krivom putu, griješan je isto onoliko koliko iznose grijesi onih koji ga slijede, a da to neće nimalo umanjiti njihove grijehe. Dalje kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam: ko od vas vidi neko loše djelo, neka ga ukloni svojom rukom, a ako ne bude u stanju, neka to uradi riječima, a ako ni to ne bude u stanju, neka ga barem srcem svojim prezre, a to je najslabiji čin imana. Dalje kaže Allahov poslanik alejhi selam: zaista će vam se nametnuti za vladare pojedinci, emiri, zapovjednici, pa ćete neke njihove postupke odobravati, a mnogi od njih ćete i osuđivati. Ko bude njihovo zlo mrzio srcem svojim, čisti od grijeha, a koji ih bude otvoreno kritikovao, taj se osigurao od grijeha. Međutim, koji im bude odobravao i koji im se bude pridružio, taj je griješan zajedno sa njima. Dalje kaže Allahov poslanik alejhi selam: tako mi onoga u čijoj je ruci moja duša, vi ćete naređivati na dobro i odvraćati od zla, ili će Allah uskoro poslati svoju kaznu na vas, pa ćete ga poslije toga moliti, a on vam se neće odazvati. Ponovit ću ovaj hadis. Tako mi onoga u čijoj je ruci moja duša, vi ćete naređivati na dobro i odvraćati od zla, ili će Allah uskoro poslati svoju kaznu na vas, pa ćete ga poslije toga moliti, a on vam se neće odazvati. Ima još jedan hadis kojim Allahov poslanik alejhi selam nas upozorava za ovo kada se družimo sa insanima koji rade ružna djela. Mi smo ih upozorili. Jednom ga upozoriš, a sutradan opet sa njim sjediš i piješ kahu. Kaže Allahov poslanik alejhi selam: prvi nedostatak koji se pojavio među Israelčanima je taj što bi jedan od njih susreo drugog, pa bi mu rekao: boj se Allaha i ostavi to što radiš, jer je to haram. Zatim bi sutradan susreo tog istog čovjeka u istom stanju i to ga ne bi spriječilo da i on s njim jede i pije i sjedi. Pošto su oni tako postupili, Allah je njihova srca sastavio. Dakle, upućivanju na dobro, odvraćanju od zla, vjernik traži potporu bratu vjerniku. El-mu'minuna wal-mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd. Oni su jedan drugom. Ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Upućuju na dobro, a odvraćaju od zla. Nema vjerniku mjesta da sjedi sa onim koji čini ružna i nevaljala djela. To nije njegovo mjesto. Stoga, draga braćo, svako ružno djelo koje vidimo jedan kod drugog, skrenimo pažnju.
Ako to primijetimo da se neka bolest proširila u društvu poput mita i korupcije i ostalo o kojem ćemo govoriti, ne smijemo šutiti. Ne smiješ šutiti. Ako šutiš, onda postaješ kao i oni, kao što nas upozorava Allahov poslanik alejhi selam. Svaka promjena mora krenuti iz džamije. Mora krenuti od ljudi koji vjeruju u Gospodara svjetova i koji vjeruju u susret sa njim. I svako naše djelo koje činimo, molimo Allaha stalno da nam iščisti nijet, da to što radimo, radimo isključivo ime njegovo i da to što radimo, radimo isključivo za njegovo zadovoljstvo. Molim Gospodara svjetova da nam da sabor onome što ne možemo promijeniti, da nam da hrabrost i da promijenimo ono što možemo mijenjati i da nam da mudrost da te dvije stvari razlikujemo. ألا إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله ملك العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في نظم القرآن وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام